Pre uređenja prostora kraj Momčilovog grada probna arheološka istraživanja. Sve to s ciljem očuvanja i zaštite kulturnog nasleđa. Arheolozi Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša i Muzeja Ponišavlja su na terenu već desetak dana, a obimniji radovi se tek očekuju. Na osnovu materijala i te promene i na osnovu stratigrafije mi pratimo šta se dešava i na osnovu tog nekog kulturnog sloja, kada vidimo da se javlja taj arheološki sloj, takozvani kulturni sloj, možemo da datujemo neki sloj i tek na osnovu toga će se videti šta dalje. U neposrednoj smo blizini antičkog Turesa, to je srednji vek, tako da u tom nekom periodu nešto možemo da očekujemo. E sad, šta god da bude nađeno, mislim, bez obzira da li sad možemo gledati neku nekropolu ili neki mozaik, nekakav objekat, sve to može nekako biti zaštićeno, tako da u tom nekom smislu nije nikakva prepreka da bi u budućnosti bio neki parking. Niški zavod će svakako izdati uslove na koji način će se zaštititi, zbog toga se kaže zaštitna arheološka iskopavanja. Ova iskopavanja su i osnovni preduslov za buduće uređenje prostora površine oko 3600 metara kvadratnih. Ovo je i prvi korak ka drugoj fazi projekta oživljavanja Pirotske tvrđave. Gradska uprava ima nameru da uredi ovaj prostor u svrhu posetilaca u tvrđavi i da na jednom delu parkinga izgradi parking prostor. Mi za to imamo projektno-tehničku dokumentaciju, a u drugom delu ovog prostora prema reci Bistrici već imamo projektno-tehničku dokumentaciju za izgradnju kuće Bankovića. I takođe imamo nameru u jednom delu prostora da izgradimo toaletne čvorove. U drugoj fazi, naredne godine, i uređenje i formiranje postavki u tri kule. U dve, crkvici i istočnoj kuli, ovi radovi su u toku u sklopu prve faze. Radi se osvetljenje, izrađuju namešta i panoji, u toku je nabavka multimedijalnih sredstava. Završeno je razvođenje elektro- i telekomunikacione mreže, kaže Ranđelović. Projekat finansira grad Pirot uz podršku Ministarstva turizma.